mislim da je ključna tema kako finansirati mala i srednja preduzeća, koji su to programi koji mogu da nam ubrzavaju ili ubrzaju naše pristupanje Evropskoj uniji, prilagođavanje, konkurentnost, zaposlenost, sve ono što su ključne stvari. Ja mislim za privredu ne postoji u stvari važniji dan i veza sa Evropskom unijom od onoga šta Evropska unija kroz svoje programe, a mislim da ih ima 10 o kojima ćemo danas čuti, čućemo i dobre primere prakse, ljudi koji su već uključili se u te programe i praktično finansiraju svoje privredne projekte kroz ove programe, a čućemo i koje su mogućnosti savjetodavnih karaktera, znači šta možemo da dobijemo kroz ove programe da nam se ubrza i približi privredi Evropske unije. Toliko iz ovog beogradskog ugla. Očekujem da je glavni događaj, koliko razumem, u Skoplju, a praktično u svim zemljama Zapadnog Balkana ovaj događaj se prati i verujem da ćemo u toku samog programa moći da se uključimo eventualno sa pitanjima, komentarima ili nekim slučajima odavde. Na današnjem skupu Privredne komore Srbije predstavljeni su mogućnosti finansiranja za mala i srednja preduzeća koja se realizuju kroz investicioni okvir za Zapadni Balkan sa ciljem da se predstave mogućnosti za finansiranje projekata iz oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije, održive poljoprivrede, ekoturizma, cirkularne ekonomije, ženskog i omladinskog preduzetništva. Na današnjem skupu preduzeća su imala mogućnost da saznaju na koji način mogu da pristupe programima finansiranja. Reč je o 10 različitih programa u okviru kojih nije obezbeđena samo kreditna podrška kroz povoljnije uslove finansiranja, već i bespovratna sredstva kao i savjetodavna podrška. U drugom delu događaja kompanije su imale mogućnost da učestvuju na sastancima sa finansijskim institucijama i na taj način iz prve ruke saznaju koje finansijske instrumente su najpovoljniji za njih, kako mogu da pristupe i dođu do sredstava koji su im potrebna za finansiranje svojih poslovnih ideja i projekata.